Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. Ovo su vijesti koje su obilježile 17. novembar. U Budvi u toku vanredni izbori na kojima učestvuje 8 lista, a biralište će biti otvorena do 20 sati. Optužbe nekadašnjeg ministra pravde iz koalicije za budućnost Crne Gore doživljavaju kao klasičnu zamjenu teza. U Crnoj Gori od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 67 osoba. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. U Budvi su u toku vanredni izbori na kojima učestvuje 8 izbornih lista, a birališta će biti otvorena do 20 sati. Kako protiče izborni proces, reći će nam kolega Aleksandar Nikčević, koji se nalazi u Budvi. Dobroveče, Teodora. Dobroveče svim našim uvaženim gledalcima. Kako si rekla, mi se nalazimo u Budvi, tačnije ispred zgrade opštine Budva. Ostalo je još nekih 2 sata do kraja glasanja. Biračka mjesta su otvorena do 20 sati. Sva biračka mjesta, njih 28, otvoreno je u 7 jutros, bez bilo kakvih neregularnosti. Tako je protekao i cijeli dan. Nijesu prijavljene neregularnosti sa biračkih mjesta. Ovog puta, nakon majskih izbora, nešto više građana ima pravo glasa, njih 19.183 koji, kao što rekoh, svoje biračko pravo mogu da iskoriste na jednom od 28 biračkih mjesta. Prema podacima izbornih štabova, do 17 sati je procenat izlaznosti prešao 51%, a prema nekim projekcijama, ukoliko bi se ovakav trend nastavio, izlaznost bi mogla da dođe čak do 60%, što je više u odnosu na majske vanredne izbore. U izbornoj trci ovog puta je 8 lista. Za sada sve protiče mirno, nema nikakvih nepravilnosti, tako da je atmosfera u Budvi prilično dobra. Eto, to je to što imamo da vam kažemo za ovo uključenje. Naravno, mi ćemo biti kasnije u izbornim štabovima i dolazit ćemo sa novim informacijama i novim podacima, ali toliko za sada od ekipe sa terena. Hvala, Aleksandre. A šta građani Budve očekuju od današnjih izbora, pogledajte u anketi koja slijedi. Jeste li izašli na izbore lokalne? Jesam. I šta očekujete od izbora, neku promjenu ili? Nema, sve će biti, opet ćemo za jedno pol godine na izbore. Mislite da nema trajne vlasti? Mislim da neće moći to biti, da. Jeste li izašli na izbore? Nisam još. Ali planirate? Planira, naravno. Da li očekujete nekakvu promjenu od ovih izbora? Pa svaki put se nadamo promjeni, tako da vidjet ćemo. Jesam. Očekujete li neku promjenu ili mislite da će sve biti malo ne isto? Pa trebalo bi malo promjene. Trebalo bi. U pozitivnom. Pozitivnijem nego do sad. Jesam, naravno, ispunio sam tu građansku dužnost. Reci mi, da li očekuješ da se išta promijeni u ovom gradu nakon danas? Pa ja se nadam da konačno hoće, zato što je svim građanima Budve više do sad od izlaza na izbore i nadam se da će se konačno izaći na kraj ovome. I ja se nadam da će biti nekih promjena pozitivnih. Optužbe nekadašnjeg ministra pravde Zorana Pažina da vrše pritisak na pravosudne institucije, lideri koalicije za budućnost Crne Gore Andrija Mandić i Milan Knežević doživljavaju, kako su naveli u reagovanju, kao klasičnu zamjenu teza. Mandić i Knežević poručuju da upravo rade sve da dođe do oslobađanja pravosudnih institucija od bilo koje vrste političkog pritiska. Pažina podsjećaju da je od specijalnog državnog tužilaštva upravo on označen za djelo protiv zakonitog uticaja sa pozicije nekadašnjeg potpredsjednika vlade i ministra pravde. Osumnjičeni Zoran Pažin u svom paničnom reagovanju više je priznao nego što je negirao svoju institucionalnu umješanost u pritiscima na bivšeg agenta CIA, Josefa Asada. Bivši potpredsjednik vlade i ministar pravde je od strane SDT-a u predmetu KTS broj 98/24 osumnjičen za krivično djelo protiv zakoniti uticaj iz člana 422 stav 2 krivičnog zakonika, a statut osumnjičenog je dobio na osnovu izjave, kako Zoran Pažin kaže, njegovog prijatelja, britanskog advokata
advokata Tobija Kedmena, koji tvrdi da je od strane osumnjičenog ZP bio saslušavan nekoliko puta u njegovoj rezidenciji. Na tim saslušanjima u Vili Gorica, osumnjičeni Pažin je tražio od advokata Kedmena da njegov klijent Džozef Asad lažno optuži lidere DF-a Andriju Mandića i Milana Kneževića, navodi se u reagovanju. Mandić i Knežević su ovjerenu izjavu Kedmena, ali i dopis SDT-a u kojem se Zoran Pažin vodi kao osumnjičeni, dostavili javnosti na uvid. A što se tiče reakcije Pažina da mi vršimo pritisak na pravosudne institucije, nju doživljavamo kao klasičnu zamjenu teza. Naprotiv, mi reagovanjem činimo sve da dođe do oslobađanja pravosudnih institucija od bilo koje vrste političkog pritiska. A osumnjičenog ZP podsjećamo da je od strane SDT-a upravo on označen za djelo protiv zakonitog uticaja sa pozicija nekadašnjeg potpredsjednika vlade i ministra pravde. Također ga podsjećamo na izjavu Duška Markovića, tadašnjeg premijera, da će optužnica protiv lidera DF-a biti potvrđena mjesec dana prije njene kontrole u Višem sudu. Posebnu pažnju osumnjičenom ZP skrećemo i na izjavu Mila Đukanovića, koji je na funkciju predsjednika države u jednom intervjuu na javnom servisu saopštio da će lideri DF-a prvostepeno biti presuđeni, što se i desilo. Ovo su klasični primjeri političkih i institucionalnih pritisaka na koje osumnjičeni ZP izgleda zaboravio i onda kroz pokušaj zamjene teza želi od sebe da napravi nevino jagnje koje želi da rastrgnu krvoločni vuci iz DF-a, navodi se u reagovanju. Zato, dodali su Mandić i Knežević, još jednom ponavljamo, osumnjičeni Pažin nema problema sa Andrijom Mandićem i Milanom Kneževićem, već sa SDT-om, koje ga je označilo kao osumnjičenog, a što on nijednog trenutka nije negirao. Info Plus nastavljamo vijestima sa političke scene. Predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić i ministar financija Novica Vuković održat će sutra konferenciju za medije na kojoj će biti predstavljen predlog zakona o budžetu za 2025. godinu. Kako je saopšteno iz vlade, prezentacija će se održati u Naučno-tehnološkom parku Crne Gore sa početkom u 12 časova. Medijima će se obratiti i šef kabineta predsjednika vlade Branko Krvavac, savjetnica predsjednika vlade za ekonomsku politiku Milena Milović, državna sekretarka u Ministarstvu financija Milica Adžić i generalni direktori u Ministarstvu financija Jelena Jovetić i Bojan Paunović. Poslanici demokrata Anđela Vojnović i Momčilo Leković u otvorenom pismu specijalnom državnom tužilaštvu poručili su da smatraju da postoji dovoljno osnova da to tužilaštvo pokrene odgovarajući postupak protiv Demokratske partije socijalista. Kako su naveli, taj postupak je potrebno pokrenuti zbog nedavne informacije da je biznismen Aleksandar Mijajlović priznao da je finansirao Demokratsku partiju socijalista. Novi zakon o socijalnoj zaštiti prijeko je potreban Crnoj Gori, tvrdi direktorica fondacije Banka hrane Marina Medojević. Ministarka rada i socijalnog staranja Naida Nišić još u martu ove godine najavljivala je donošenje istog, međutim za sada sve je ostalo na riječima. O tome kakvi su kriterijumi za dobijanje socijalne pomoći te zašto ih treba pothitno izmijeniti, saznajte u prilogu koji slijedi. Visoki kriterijumi za ostvarivanje prava na materijalno obezbjeđenje razlog su zašto veliki broj građana u stanju potrebe ne može dobiti pomoć države. Tvrdi Medojević te dodaje da se ovakvi uslovi podhitno moraju promijeniti. Kriterijumi su jako zahtjevni, zato znači vi bukvalno treba da nemate ništa da biste opet dobili skoro ništa. Vidite da je to od 89 do 170 eura za pet i više članova domaćinstva. Dakle, ako imate neku imovinu, koliko ste naslednik neke kuće, imate neki automobil, znači bilo kakvu imovinu na vaše ime, jednostavno, ili ste naslednik pa vas neki dio od te imovine sleduje, to je prepreka za dobijanje socijalne pomoći. Problem je, objašnjava ona, što imovina koju potencijalno naslijedi socijalno ugroženi građanin često nije upotrebljiva, useljiva ili isplativa. Ako imate neki stan ili nešto, čak najčešće i neuslovno, i dešava se da imaju ljudi nešto na selu koje van funkcije, van tokova da mogu recimo djeca odatle ići u školu, znači prosto nefunkcionalno ili neku šumu od koje ne mogu dobiti ekonomsku korist, sve to prepreka za dobijanje socijalne pomoći. Iz Ministarstva rada i socijalnog staranja još ranije su najavili da će pomenute kriterijume revidirati kako bi postigli bolju targetiranost građana koji imaju potrebu za socijalnom zaštitom. Ministarka Nišić tada je istakla da će se razmotriti povećanje materijalnog obezbjeđenja te drugih prava koja proističu iz tog osnova. U Banci hrane se nadaju skorijem donošenju zakona te učešću u javnoj raspravi.
Udruženje mladih sa hendikepom se već godinama unazad bori za unapređenje položaja koje se odnosi na obrazovanje, zapošljavanje, samostalan život, kao i to da stvori društvo koje ima jednake mogućnosti za sve građane i građanke. Za to je potrebno raditi na sistemskim rješenjima jer je to jedini način da se postigne osnaživanje mladih osoba sa hendikepom. Udruženje mladih sa hendikepom radi na podsticanju i uključivanju osoba sa invaliditetom u sve segmente društvenog i ekonomskog položaja, kao i razvoj sposobnosti mladih sa invaliditetom. Prema posljednjem izveštaju Evropske komisije, u njemu se navodi da položaj osoba sa invaliditetom nije baš najbolji. U aprilu 2024. godine je poslije nekoliko godina formiran Savjet za prava osoba sa invaliditetom, što je prema njihovom izveštaju jedan pomak u odnosu na prethodne godine. Međutim, ono što je najproblematičnije je nepostojanje jedinstvenog registra za osoba sa invaliditetom. Također prema njihovom mišljenju, a i prema mom mišljenju, mi moramo što prije izraditi taj registar osoba sa invaliditetom, jer bi on bio osnova za prije svega za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, a onda i za sve institucije sistema bi imale sve neophodne podatke kako bi pružili adekvatnu pomoć osobama sa invaliditetom u nekim kriznim situacijama, a i pri pružanju zdravstvene zaštite. Ostvarivanjem ciljeva udruženje bi trebalo da radi zajedno sa drugim važnim akterima u lokalnoj zajednici i na nivou države da bi se poboljšao kvalitet života mladih sa hendikepom na svim poljima i stvaranju uslova za njihovu jednakost sa drugim građanima, međutim situacija je drugačija. Svjedočili smo u prethodnim danima da je udruženje mladih sa hendikepom ostalo bez prostorija za rad. Ja bih ovim putem uputio apel nadležnim institucijama da urade nešto po tom pitanju, jer je Udruženje mladih sa hendikepom prepoznato kao istinski borac za prava mladih osoba sa hendikepom. Stanišić istakao da također i kadar u školama nije dovoljno edukovan o njihovim problemima, kao i da ne posjeduju sve potrebne uslove za rad, što predstavlja problem. Smatram da je ovo sistemski problem i da svi zajedno moramo raditi na rešavanju statusa osoba, na poboljšanju statusa osoba sa invaliditetom, kako organi izvršne vlasti, tako i nevladine organizacije, naravno u međusobnoj saradnji i međusobnoj komunikaciji. Da bi se poboljšao kvalitet osoba sa hendikepom, potrebno je da udruženje sa svim drugim važnim akterima u lokalnoj zajednici i na nivou države doprinese poboljšanju kvaliteta života mladih sa hendikepom na svim poljima. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. U Crnoj Gori od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 67 osoba, što je za 7 više od godišnjeg prosjeka u posljednjih 10 godina, saopšteno je iz Uprave policije. U saopštenju Uprave policije povodom Svjetskog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda navodi se da u svijetu svake godine zbog posljedica saobraćajnih nezgoda strada više od 1,35 miliona učesnika u saobraćaju, a oko 50 miliona ih bude povrijeđeno. Obrazovanje u Crnoj Gori je hronično neusaglašeno sa tržištem rada, a time i ograničavajuće za lični i profesionalni razvoj mladih, rekli su iz Centra za građansko obrazovanje povodom 17. novembra Međunarodnog dana studenata. Kažu da studenti imaju potencijal da budu nosioci promjena, da njihovo pravo na kvalitetno obrazovanje, slobodu izražavanja i bolje uslove studiranja mora biti prioritet donosilaca odluka i svih onih koji žele da doprinesu u razvoju demokratskog društva. Udruženje boraca ratova od 1990. godine najavilo je protest ispred zgrade Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalnog dijaloga. Skup će se, kako je saopšteno, održati pod parolom Stop ugrožavanju prava egzistencije i dostojanstva korisnika boračke i invalidske zaštite. Povod za protest je netransparentna izrada izmjena i dopuna zakona o boračkoj invalidskoj zaštiti, kao i diskriminatorski odnos vlasti prema korisnicima boračke invalidske zaštite koja, kako se navodi, program Evropa sad 1 i Evropa sad 2 ne prepoznaju kao ranjivu kategoriju stanovništva. Jedna od korisnica naknada za majke sa troje i više djece, Željka Savković, uputila je otvoreno pismo premijeru Milojku Spajiću, potpredsjedniku vlade Aleksi Bečiću i predsjedniku Skupštine Crne Gore Andriji Mandiću. U pismu se navodi da očekuje da uvećanje tih naknada bude predviđeno državnim budžetom za 2025. godinu. Savković je navela da inflacija koja je protutnjela i još traje iako je manja, ugrozila standard majki sa troje i više djece.
Advokatica Andrijana Razić smatra da izmjena zakonika o krivičnom postupku u pogledu produženja pritvora ne bi zaustavila obračune kriminalnih grupa, nego samo odložila. Obračunali kriminalnih grupa na ulicama naše države zaustavit će se kada sve državne institucije u sve tri grane vlasti budu radile svoj posao na kvalitetan, savjestan i zakonit način, a pogotovo kada svi oni na rukovodećim pozicijama budu imali odgovorne ljude od znanja, hrabrosti, integriteta, što nažalost trenutno nije slučaj, kazala je Razić za portal Borba. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo specijalnu emisiju Izborna noć posvećenu vanrednim izborima u Budvi. Pratite nas i na portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, danas nas očekuje pretežno sunčano. Tokom noći se očekuje i postepeno na oblačenje. Na sjeveru će ujutru ponegdje po kotlinama biti magla, a tokom dana se očekuje osjetno toplije vrijeme. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od -4 do 7. Najviša dnevna od 7 do 17 stepeni. U Podgorici će biti pretežno sunčano. Vjetar će uglavnom biti slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 4, najviša dnevna 15 stepeni.